ovome marš i ovi koji su si ovdje, da kažemo, ih dočekal. Dalja naša aktivnost slijedi da se vratimo na izletište u Vrela. Prva, morat ćemo napraviti dvije ture s autobusom, znači ajmo da se već priprema prva tura koja će ići dole do izletišta, pa će se autobus ponovo vratiti ovdje po nas i dalje ćemo nastaviti druženje dole na našem izletištu u Vrelima. Ove godine, ovi koji ovdje, možda koji nisu bili s nama, ja sam jutros rekao na kamenu, dakle, od ove godine boračka organizacija zajedno sa opštom organizuje marš povodom egzodusa Srba iz Broda. To je datum, najbliža nedjelja, 12. maj. Dani Vučijačke brigade bit će organizovan 5. i 6. 6. Znači, 5. je Parastos u Podnovlju, 19 časova, a 6.6. ovdje dobit ćete protokol, ja mislim, oko 10 sati da počinje obilježavanje. Ove godine Modrića domaćine prisustovat ćemo svi koji budemo mogli. Bit ćete svi obaviješteni, posebno borci i porodice poginulih boraca. A ako Bog da, sljedeće godine kad bude jubilej 30 godina formiranja Vučijačke brigade, mi kao boračka organizacija Brod smo domaćini. A ovaj marš ćemo uvijek organizovati povodom 12. maja, dana egzodusa Srba sa naše opštine. Hvala vam svima koji ste danas učestvovali i polako da se organizuje, da se prebacujemo dole do izletišta u Vreloma. Hvala vam. Živio!